Vlada Zdravka Krivokapić apsolutni je rekorder u dodjeli crnogorskog državljanstva. Prema podacima Centra za građansko obrazovanje, u mandatu Krivokapićeve vlade državljanstvo naše države dobile su 273 osobe. Tako je vlada za 13 mjeseci rada više nego duplirala ono što je bio rekord prethodne, koja je za 11 mjeseci 2020. dodijelila 115 državljanstava, kažu iz Centra za građansko obrazovanje. Od 274 rješenja o prijemu u crnogorsko državljanstvo, odnosno 274 počasna državljanstva, 253 su dodijeljena po programu ekonomskog državljanstva, odnosno u slučaju kada je postojao ekonomski interes države za to, dok je ostatak tih državljanstava stečen po osnovu sportskog interesa, naučnog, obrazovnog ili nekog drugog interesa države, a čak u 10 rješenja se ne navodi po kojem osnovu su ta državljanstva dodijeljena. Za program ekonomskog državljanstva riječi hvale u izvještajima nije imala ni Evropska komisija. Navode da program mora podhitno da se ukine, a da tokom primjene treba da podliježe strogim kontrolama, kako ne bi došlo do utaje poreza i organizovanog kriminala. Ovo problematizuju i u Centru za građansko obrazovanje. Ono što je problematično jeste da veliki broj tih državljanstava čine ona državljanstva koja su stečena po programu ekonomskog državljanstva. Da li nam ove brojke mogu donijeti probleme i kakve, odgovara ekspert za statusna pitanja stranaca i migranata Bojan Bugarin. Pa znate kako, može u svakom slučaju ugroziti demografski, Crna Gora je mala, dakle može ugroziti neki politički, ideološki kurs koji je Crna Gora zauzela, dakle to se može odraziti na izbore. Pojašnjava i da princip dodjele počasnog državljanstva na osnovu interesa za državu nije stran državama u regionu i svijetu, no brojke nije su svakidašnje. Ja ću samo iznijeti kratak podatak da je u prethodnih 15,5 godina 31.000 lica stekla crnogorsko državljanstvo. Među počasnim državljanima Crne Gore od nedavno je i supruga ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandra Stijovića. Svetlana Stijović u maju prošle godine dobila je državljanstvo Crne Gore kao osoba od posebnog značaja za državni, naučni, privredni, kulturni, ekonomski, sportski i drugi interes. Stijović je za počasno državljanstvo premijeru Zdravku Krivokapiću predložilo Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta kojim rukovodi Vesna Bratić. Mi smo kritikovali takvu praksu s obzirom da je riječ o jednom visokom javnom funkcioneru gdje je morala postojati posebna pažnja u postupku samom i problematizovali smo samu činjenicu da je gospođu Stijović preporučilo predsjedniku vlade Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta za prijem u državljanstvo. Kasnije predsjednik vlade uputio taj prijedlog Ministarstvu unutrašnjih poslova zvanično. Ali ono što se vidi u samom rješenju jeste da se radi o jednom deficitarnom zanimanju, odnosno ona je po struci oligofrenološkinja. Međutim, iza takve argumentacije ne stoji nikakav dokaz, odnosno mišljenje nekog organa koji je nadležan za statistiku ili zapošljavanje, a koje bi potvrdilo tvrdnju da se radi o deficitarnom zanimanju. Ministarka prosvjete i sama je na sličan način dobila državljanstvo u martu 2012. a pozitivno mišljenje dalo je tadašnje Ministarstvo nauke. Imamo i situaciju sa aktualnom ministarkom prosvjete, nauke, kulture i sporta, ili gospođom Bratić, koja je 2011. na osnovu naučnog interesa za Crnu Goru, iako je tada, mogu reći, bila na nekim možda počecima te neke svoje akademske karijere, s obzirom da je to bilo prije 11 godina, tako da u svakom slučaju postoji prostor da se možda u nekim budućim vremenima, da se preispitaju pojedine odluke. Među najnovijim spornim odlukama vlade izmjena kriterijuma za utvrđivanje osnova za sticanje crnogorskog državljanstva prijemom donijeta na telefonskoj sjednici bez znanja Ministarstva unutrašnjih poslova koje je radilo na njegovoj primjeni, a koja znatno liberalizuje dobijanje našeg državljanstva. Ono što nije dobro u ovom trenutku jeste da je vlada takvu odluku donijela baš u momentu dok se raspravljalo o njenom nepovjerenju, što isto navodi na to da vlada nije imala legitimitet za jednu takvu odluku. Usvojenim izmjenama odluke, kao jedan od uslova za dobijanje crnogorskog državljanstva, pored trajnog boravka, računaće se i privremeni, što do sada nije bio slučaj. Opoziciona Socijaldemokratska partija je najavila da će podnijeti krivičnu prijavu protiv premijera Zdravka Krivokapića.